gospodo, dragi takmičari, počinjemo ceremoniju svečanog zatvaranja prve šahovske lige za mladince za 2012. godinu. Konačan plasman na takmičenju saopšće gospodin Relja Sudum, savezni šahovski sudija koji je vodio ovo takmičenje. Izvolite. Peto mjesto bili su domaćini. Treće dijele Rudar iz Prijedora i Banja Luka iz Banja Luke sa 3 meč boda, međutim, mnozalna medalja pripada šahistima iz Banja Luke. Gospodin Miladin Galić, generalni sekretar Šahovskog saveza Republike Srpske. Nastupa je ekipa Banja Luke koja je osvojila bronzanu medalju na svom prvom nastupu. Predvođeni Kostić Omar. Ima je razloga. Ima razloga, tako je svoj razloga. Još jedan aplauz za ekipu. Imaju ove dvije rezervne tu čika nedeljku, daj, on će vam dajte. Jedan dajte, trener. Jedan dajte Miladin Gavrić koji je trener ekipe. Nemojte mu sad ovak kad ćete. Priđite bliže. Evo, samo malo. Ima i diploma. I diplom. Gavrani, slikaj se ići. I ja sam imam. E, sad. Sad ako ima kakvog aplauza, bilo bi dobro. Da se čuje. Poslije ćemo vas slikati. Hvala vam lijepo, nemojte. Ima primjer za gospodine Galiću, bilo bi poželje neku damu da ubacite u ekipu. Odlično. Da sam prvo mjesto. Sljedeće godine možda i bude. Dogodne, evo za treće mjesto. Prosti ćemo. Ja sam mislio da ste vi... Drugo mjesto sa 6 meč bodova, skakač iz Banja Luke. Biće bolje drugi put. Bilo je bolje to što drži. Jer ja skupio besoma. Jesi zadovoljno, nešto sam tužan. Imao tu i trenera da se uslika i kapitena i još kasnera. Prvo njih da uslika. Evo, ko je kapitan, ko je kapitan? Pa ja sam kapitan, ali evo neka... Ajde kapitan. Evo i ovo... Evo i diploma. Filipe stane između Milice i Tijane, Marko između Jelene i Tijane. Ajmo jedan aplauz za ove naše srebrne. A jedan malo, treba da podine pek. Legendarna Bileća. Je li to četvrta titula? Jesi. Lilja je sedma, osma, deveta i dvanesta. Malo se nakon stvaru drago. Pozdrav, tata Vesa. Hoću. Mogao je tata dođi da navija, dok je... Doće tata sladeća. Bolje je što nije. Bolje što nije. Bolje bih dola, eto. No, još neko vaš. Čestite. Nije, ima trener. Evo, to je trener po noće. Nije to. Nek tiđe, nek tiđe trener. Nek tiđe slika. Ajde, Reza, slika. Ajmo treneru. Ajmo zbog tiđe. Pa da nemaj trenera bolje. Ajde trener, ajde s jedne strane. Ajde s druge strane.
Ajde, s druge strane da je lakše. Čekaj. Bravo, bravo, to se pravi. Što se svao, to se samiti malo. Po tablama. Da ja nisam na. Najbolji po tablama specijalne narode. Ti si uvijek nasmeo. Jedan listopetar, prva tabla. Prva tabla. Prva četvrtina. Prva tabla, prva tabla, prvo ću kazati da sve četvr ovo koje ću prozvat imaju maksimalan učinak. Po četiri podijeljeno. Prva tabla, Kukotović. Može sad osnije kozbiljene, previše, može fino. Druga tabla po Parijeć, Mirjana. Sve bi liječemo, naravno. Jedino četvrta nije. Treća, Babić, Tijana. Bravo, Tijana. Šta bilo? I četvrta, Popadić, Milica. Bravo. Bravo. Evo nakon ovoga ugodnog sadržaja podjele nagrada, dozvolite da vam se zahvalimo na fer i sportskoj borbi koji su mladi takmičari prošli ovih dana. Dozvolite da pozdravimo i sudiju koji je sudio ovaj takmičar koji je protekao bez nikakvih primjedbi. Na ovaj način omladili se prva Šahovska liga Republike Srpske za omladince. Zato da hvala lijepa. Sad vi vidite što se tiče fotografisanja, Branko.